Proteklog vikenda obrenovački tekvondisti uzeli su učešće na šampionatu pod nazivom Imperium Open. Reč je o 9. tradicionalnom međunarodnom takmičenju, čiji domaćin je bio tekvondo klub Zemun. Učešće je uzelo oko 1500 tekvondista. Mi smo nastupali, da kažem, da probijemo led sa dva takmičara. Oba takmičara su završili takmičenje sa medaljama. Napomenuo bi da je Nikola Starčević prvi put nastupao na takmičenju i uzeo bronzanu medalju, što je veoma dobro. Drugi naš takmičar, naš stari takmičar, Andrija Cmiljanović u A klasi. Da napomenem, A klasa to su takmičenje među crnim pojasevima. Andrija Cmiljanović je uspešno završio to takmičenje, pobedivši u finalu 11:5 takmičara iz Beogradskog kluba Alfa i sa tim zauzeo zlatnu medalju. Andrija Cmiljanović u svojoj kolekciji ima preko 40 medalja, što je rezultat dugogodišnjeg napornog rada. Tekvondom se bavim oko 6-7 godina. Što se mene tiče, ja sam se dosta trudio za ovo što sam uspeo za sada, a i potrudit ću se da zadovoljim očekivanja trenera i da uđem u reprezentaciju. Sa druge strane, Nikola Starčević u Zemunu osvojio je svoju prvu medalju. Osjećao sam se super, iako je bronzana medalja, zato što mi je to prva medalja. Bio sam baš uzbuđen. Kako je bilo na tom takmičenju? Je li bila jaka konkurencija? Pa mislim, dugo smo čekali, ali vredelo. Ipak sam imao malu tremu. Koliko se ti već baviš ovim sportom? Pa bavim se možda godinu i po dana. Skoro dve godine. Uspeh srpskih tekvondista na svetskim i olimpijskim borilištima dao je podstrek deci koja se bave ovim sportom. Tekvondo klub Grmeč počeo je pripreme za turnir Trofej Obrenovca, koji će biti održan u junu. Tehničke pripreme su u toku, pa je nabavljena oprema za elektronsko bodovanje. To je elektronska oprema, specifična elektronska oprema kada je u pitanju tekvondo. Vidjeli ste na takmičenjima da se to elektronski meri i boduje i to je nešto je najneophodnije kada su u pitanju A klase i profesionalni mečevi. Naravno, i kada bude ovaj turnir, ona će biti korišćena kao i na prvom zimskom Grmečevom kampu. Mi kao gradska opština Obrenovac maksimalno se ponosimo svim uspesima tekvondo kluba Grmeč i trudimo se da svake godine kroz programsko finansiranje sporta omogućimo sredstva kako bi olakšali funkcionisanje i rad ovog kluba i kako bi postigli što bolje rezultate. Poslednjeg oktobarskog vikenda obrenovački tekvondisti odlaze u Niš, a potom sledi i trofej Beograda, gde će klub nastupiti sa 30 takmičara, kao i takmičenja u Novom Sadu i Kragujevcu. Tekvondo klub Grmeč prima nove članove, a oni im se mogu pridružiti u sali u ulici Vojvode Mišića 165, u Draževcu i u Stublinama.